Memorijalni centar Srebrenica kroz projekat Životi iza polja smrti već 4 godine razvija i primjenjuje metodologiju usmene istorije. Do danas je prikupljeno oko 520 intervjua koji će biti korišteni za dalja naučna istraživanja. Imamo tim od nekih 14-15 mladi ljudi koji kompletno radi, ali i snimanje i intervjuisanje i transkripte, prijevode, titlove i obučeni smo i za naravno ove video indeksiranje. Tako da kao rezultat svih tih napora odlučili smo da organizujemo prvu školu usmene historije u historiji naše zemlje u Srebrenicu memorijalnom centru. 3 dana, danas je prvi dan, gdje danas i uvodimo u narativ genocida u Srebrenici. Danas im predstavljamo projekat usmene historije i sutra krećemo sa ovim predavanjima. 20 učesnika ljetnje škole će biti upoznati sa metodologijom usmene historije, logistike, obrade materijala, uz poziv da se, ukoliko odluče da se posvete ovoj temi, pridruže timu memorijalnog centra. Ja sam prvenstveno došla tu da naučim, s obzirom da sam i ja bila dijete kada se to dešavalo, i želim da znam što je moguće više, da primim što više informacija o tome da bih mogla prenijeti svojim učenicima ono što sam ja naučila. Vrlo je emotivno, vrlo je stresno i mislim da moja poruka je da to sjećanje mora da ostane živo i da takve stvari se ne smiju nikad više ponoviti. Projekat Životi iza polja smrti zajednički implementiraju Balkanska istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini i Memorijalni centar Srebrenica. Ovo je zaista idealan alat da se borimo u vremenu nekom revizionizma, da se borimo protiv negiranja genocida, negiranja drugih zločina, da na neki način budemo neka spona i da damo glas porodicama žrtava i žrtvama, da žrtve ne budu samo broj, nego da se zaista vidi da oni imaju svoja imena, da su to ljudi koji su imali svoje živote i koji su tako tragično završili. Učesnicima će biti predstavljene sve faze procesa obrade svjedočenja, a posjetit će i timove za montažu i transkribovanje u memorijalnom centru. Ljetnja škola se završava u četvrtak 6. jula.